5.000 eura, što može prenajeti 10 do 11 hrvatskih obitelji, jednako tako ima 13 godišnjeg odmora, ali to nije dovoljno. Treba napomenuti da ulaskom u Europsku uniju nulta stopa poreza, dakle na mlijeko, knjige, frukt, ortopedska pomagala i lijekove. Priča po televiziji, europski fondovi, dakle smo dobili gomile novaca, hoćemo, ali onda musimo uračuniti 500 milijuna eura po naredne godišnje, jednako tako da svoju infrastrukturu, inovacija, kupujemo iz njemačkih transporta. Tako da dobijemo novac iz EU fondova, vraćamo novac iz EU fondovima, odnosno njemačkih transporta. Onda slijede argumenti u vezi brodogradnje. Nešto bi vam rekao brodogradnje.